Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U posljednja 24 sata u Srbiji su registrovana nova 3823 slučaja koronavirusa, a preminulo je još 49 osoba. Medicinska oprema vredna više miliona evra koja je kao pomoć stigla u Srbiju je lična pomoć šeika Mohameda bin Zayed Al Nahjana i dovoljna je za jednu celu COVID bolnicu, istakao je predsjednik Aleksandar Vučić koji je dočekao avion sa opremom na vojnom aerodromu u Batajnici. Vučić je kazao da je to pomoć koja Srbiju ne košta ni dinara, čak je i prevoz organizovao veliki prijatelj Srbije iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, šejk Mohamed. Epidemiološka situacija u Sremskom okrugu je povoljnija u odnosu na prethodni period. Primećen je blagi pad novoobolelih te i aktivnih slučajeva na virus COVID-19, rečeno je na današnjem štabu za vanredne situacije. Ukupan broj aktivnih slučajeva na koronavirusu u Sremu je 4517. U opštoj bolnici u Sremskoj Mitrovici hospitalizovano je ukupno 202 pacijenta, a 22 na respiratoru. I dalje se apeluje na poštovanje svih propisanih mera kako bi se sprečilo dalje širenje virusa COVID-19, naročito u narednom periodu praznika. Na teritoriji Staropazovačke opštine drugi dan zaredom otkrivena su nova 33 slučaja zaraženosti virusom COVID-19 zbog velikog broja ozdravljenja pacijenata koji su se zarazili pre 2-3 nedelje. Broj aktivnih slučajeva je pao na 978. Institut za javno zdravlje Vojvodine saopštio je danas da je u toku prethodnog dana registrovano 974 novih slučajeva koronavirusa, uz ocenu da je situacija i dalje vanredna sa stabilizacijom trenda oboljevanja na visokim nivoima. U ponedjeljak 28. decembra u zgradi opštine Stara Pazova biće otvoreno jedinstveno upravno mesto koje će nakon rekonstrukcije svečano otvoriti ministarka državne uprave i lokalne samouprave Marija Obradović i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Jedinstveno upravno mesto omogućiće građanima da poslove sa upravljom obavljaju brzo i efikasno na jednom mestu bez obilaska više različitih institucija. Rimokatolička crkva, protestantske i anglikanska crkva, kao i neke pravoslavne crkve koje su prihvatile novo računanje vremena, proslavljaju danas Božić. Prema evanđeoskom predanju, Isus Hristos je rođen 25. decembra u Vitlejemu, pa se uz razlike u kalendarima taj datum kao početak nove ere i nove istorije čovečanstva poštuje u celom hrišćanskom svetu. Čestitku povodom najradosnijeg hrišćanskog praznika sugrađanima su poslali predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, ali i evangelički sveštenik u Staroj Pazovi Igor Feldi. Sutra oblačno i još hladnije sa padavinama u nižim predelima, prelazak kiše u sneg, a uveče i u toku noći ka nedelji u centralnim i južnim delovima Srbije stvaranje snežnog pokrivača. U Vojvodini mala količina padavina, temperatura sutra od 0 do 5 stepeni. Pratili ste vesti za 25. decembar 2020. godine. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.